They understand it, and from our previous meetings we've explained to them the entire structure. Gradska javna preduzeća ovim su se obavezala da urade kompletnu preostalu infrastrukturu i plansku dokumentaciju. To predviđa nastavak realizacije projekta izgradnje hirurškog bloka u Vranju uz punu koordinaciju svih službi i preduzeća grada u delu uređenja planske dokumentacije, uređenja komunalne infrastrukture u delu pristupnog puta, odvodnjavanja atmosferske vode, javne rasvete i ulaze iz ulice Jovana Jankovića Lunge, uređenje komunalne infrastrukture u delu vodovoda i kanalizacije, finansiranje dakle, svih planskih dokumenta i njihove izrade i naravno nečega čega već ima, to je dakle, dalje priključenje na sistem daljinskog grejanja. Izlazimo pred naše partnere kao ozbiljan subjekt koji pokazuje izuzetno interesovanje da učestvuje u završetku hirurškog bloka i time stvaranja uslova za jedno savremeno lečenje svim građanima našeg grada, a i regiona, s obzirom da je to regionalni centar. Direktor zdravstvenog centra Vranje zahvalio se svima koji će pomoći da ova kapitalna investicija bude završena. I ako ovog trenutka ne završimo kirurški blok, to će biti skandal na Bojanskom. Investicije ministarstva i vlade Srbije su negde oko 15% u okviru ukupne sume i ministarstvo je dužno da opremu kompletno obezbedi za hirurški blok i da kada se 2017. godine otvori hirurški blok i počne sa radom, znači mora kompletno biti oprema u hirurškom bloku. Iako neplanirano potpisivanju protokola prisustvo je predstavnik EU Progresa Graham Tindall, koji je partner u ovom poslu. Jako je bitno da se ovaj projekat radi u partnerstvu, a vidim da i grad učestvuje i zahvalan sam na tome. Ovaj projekat je deo novog programa finansiranja i sredstava Evropske unije, rekao je Tindall i dodao da bi voleo da se svi partneri ponašaju kao grad Vranje.